Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Dan primirja u Prvom svetskom ratu obeležen je danas u Srbiji kao i u mnogim zemljama širom sveta državnim manifestacijama u znak sećanja na 11. novembar 1918. godine kada je na snagu stupilo primirje u Prvom svetskom ratu. Centralnu državnu ceremoniju predvodio je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević, koji je poručio da najmanje što naša i buduće generacije mogu da učine jeste da neguju uspomenu na pretke i značaj njihovog podviga. Uz najviše državne i vojne počasti, izaslanik predsjednika Republike, generalni sekretar predsjednika Nikola Selaković u pratnji ministra odbrane Aleksandra Vulina i komandanta garde generalmajora Milomira Todorovića položio je lovorov venac na spomenik neznanom junaku na Avali povodom dana primirja u Prvom svetskom ratu. U Somboru je danas obeležena 73. godišnjica od Batinske bitke, a premijerka Ana Brnabić je istakla da Srbija ponosno čuva uspomenu na sve heroje koji su položili život za slobodu, uz poruku da današnja Srbija počiva na istim vrednostima, antifašizmu i slobodarstvu i da se naša politika ni do danas nije promenila. I u Prvom i u Drugom svetskom ratu Srbija se borila rame uz rame sa svim slobodoljubivim zemljama. Naša politika nije se do danas promenila. Prijateljstvo i saradnju negujemo i sa Istokom i sa Zapadom, Ruskom federacijom, zemljama Evropske unije, Sjedinjenim američkim državama, Kinom, Indijom, Ujedinjenim arapskim emiratima, zemljama Južne Amerike i Azije, rekla je Brnabić. U Staroj Pazovi danas je otvoren 21. maloprodajni objekat domaćeg trgovačkog lanca Medius, koji je svoj prvi prodajni objekat otvorio 1994. godine, a posluje na teritoriji Staropazovačke indijske opštine i Zemuna. Otvaranju je prisustvovao veliki broj građana. 21. maloprodajni objekat Mediusa u Staroj Pazovi u ulici Nikole Momčilovića prostire se na blizu 600 kvadratnih metara maloprodajnog prostora i nudi širok asortiman proizvoda i veliku ponudu mesa iz mesare Medius. Mogu da kažem da sam jako lično zadovoljan razvojem preduzeća Medius. Mi iz godine u godinu otvaramo po nekoliko maloprodajni objekata. Ono što je za nas bilo jako važno jeste što smo procenili da nam je neophodno za posticaj i razvoj našeg trgovačkog biznisa da otvorimo svoju preradu mesa i proizvodnju delikatesa. Na mesnom nivou prodajemo negde oko 60 tona svežeg mesa i oko 22 tone proizvoda delikatesa. Opremljeni su sa dosta robe i povoljnije, pogotovo za penzionere. Bude jeftinije i bude na akcijama dosta, pa zato kupujemo. Dolazim u sve Mediuse svaki dan, svako jutro. Medius kompanija je prepoznatljiva kao organizovana i odgovorna. Trudi se da zadovolji potrebe potrošača, a ujedno se ponaša odgovorno prema dobavljačima. Sarađuje sa velikim brojem domaćih poljoprivrednih proizvođača, što podržava Ministarstvo poljoprivrede, jer osim proizvodnje, u ovoj grani privrede najbitniji je plasman. Poljoprivreda je mnogo šire od najobičnije proizvodnje na njivi. To je u stvari kompletan segment hrane, taj prostor koji postoji. I zato sam u stvari danas ovde. Svakog taj ko pojačava tražnju, onda dovodi do povećanja cena proizvoda i samim tim više ljudi je zainteresovano poljoprivrednu proizvodnju. Otvaranjem novih objekata i svojim razvojem trgovački lanac Medius doprinosi smanjenju broja nezaposlenosti, a trenutno zapošljava 420 radnika. Gde god se nalaze ovi marketi, uglavnom se zapošljavaju ljudi iz tih mesta. To je nama veoma značajno. Znamo da kompanija Medius zapošljava trenutno oko 400 ljudi i to je zaista impozantan broj i mi smo uvek spremni da pružimo podršku i na saradnju sa ovakvim kompanijama, naravno pored niza inostranih kompanija domaća i na to smo veoma ponosni. Za sledeću godinu u planu je proširenje pogona prerade mesa i kupovina prostora za izgradnju novih prodajnih objekata Mediusa. Zajednica Srba iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine organizuje skup svih Srba koji vode poreklo iz tih krajeva, koji su zbog ratnih okolnosti život nastavili u Sremu. Cilj skupa je povezivanje i udruživanje svih izbeglih i prognanih lica sa područja Hrvatske i Bosne i Hercegovine radi rješavanja brojnih problema sa kojima se suočavaju kako u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, tako i u Republici Srbiji. Skup će se održati u nedelju u 16 časova u pozorišnoj sali u Staroj
Staroj Pazovi i u 18 časova u bioskopskoj sali u Novoj Pazovi. Okupljenima će se obratiti predstavnici zajednice Srba Hrvatske i Bosne i Hercegovine, kao i predstavnici različitih izbjegličkih udruženja. U Staroj Pazovi sinoć je gostovalo Beogradsko dramsko pozorište sa predstavom Dušana Jankovića Moj deda je aut u režiji Mlade Đurđe Tešić. Komad Moj deda je aut rekonstruiše porodične odnose i ispituje granice isključivosti i razumevanja. Junaci ove drame otkrivaju koliko su zapravo spremni da se menjaju, upoznaju i prihvate različitost kada je ona deo njihove porodice. U glavnim ulogama se pojavljuju Boris Komnenić, Slobodan Vinković, Ljubinka Klarić. Prema prognozi meteorologa, u narednim danima nas očekuje pretežno oblačno vreme sa kišom i pad temperature. Toliko za ove vesti. Vama hvala na pažnji.